tiče koordinatora, stalno smo imali problem oko koordinatora na bosanskom jeziku. Odmah poslije rata mislim da su postavljeni ljudi koji nisu poznavali svoju struku. Znamo sami ko je bio koordinator, a nije. Ja uopšte sada i drugi čovjek koji je postavljen i zna se ispred koga je postavljen, ni on dovoljno ne poznaje stvari, što znači jako je važno ko vodi obrazovanje, ko je uključen u proces obrazovanja. Ne treba uključivati u proces obrazovanja ljude koji samo su politički poslušni, a bez obzira šta je završio, kako i pod kojim uslovima. Moramo raditi posebno na kvalitetu, podizanju kvaliteta obrazovanja, pribavljanju udžbenika, sarađivati više sa Bosnom, Sandžakom, vezano sa udžbenicima i u drugim oblicima saradnje. Uslove rada poboljšati u školama, jer mi stvarno u tehničkoj školi, da ja radim i profesor sam, radim u tri škole, ali posebno tu hoću da kažem, 8 odeljenja, imamo samo 4 učionice. Zato nije problem za nas, za našu zajednicu. Moramo prvo izmijeniti uslove, pa onda tražiti neki ovaj poseban kvalitet i tako. Osim udžbenika i druga nastavna sredstva nije su dovoljno mjeri ovaj obezbijeđena. I mi moramo raditi na tom pitanju i tako. Univerzitet treba normalno otvoriti u Peći. Mi imamo sad već 9 generacija, samo jedan smjer administriranja biznisa. Tako da 4 smjera faktički na albanskoj nastavi, na bosanskoj nastavi samo jedan smjer. Da je to mnogo malo i da je kadrovska politika prezadovoljena na bosanskoj nastavi, da treba otvoriti i druge smjerove i formirati univerzitet i omogućiti da naša djeca koja žele da studiraju druge fakultete na Kosovu mogu normalno davati ispite na bosanskom jeziku i da se bosanska nastava proširi na cijelom Kosovu, gdje je to moguće, gdje postoje uslovi